Aerodromi Srbije kao operateri učinili su sve da počne sa redovnim odvijanjem saobraćaja sa aerodroma Morava. Građani i privreda regiona Šumadije i zapadne Srbije imaće priliku da sa aerodroma Morava leti u toku zimske sezone ka Beču, u toku letnje sezone i ka Solunu po izuzetno povoljnim cenama sa našim domaćim avioprevoziocem. Nadamo se da ovo nije kraj, radimo na proširenju ponude sa aerodroma Morava i verujem da će u vremenu koje dolazi i koje je pred nama imati i veći broj i veći izbor destinacija ka kojih je moguće leteti sa aerodroma Morava i još bolje uslove za prihvat i otpremu putnika, prtljaga i robe. Hvala.